Određivanjem košarkašica gimnazije i tehnološke škole za prvi susret, praktično je počelo opštinsko školsko takmičenje u košarci za ženske ekipe. Utakmice među ekipama osnovnih škola nisu održane, pa je plasman na okružno takmičenje pripao ekipi košarkašica iz škole Stevan Jakovljević, pošto su se one jedine pojavile u zakazanom terminu. U pitanju opštinsko takmičenje, znači neki prvi nivo takmičenja, pobednici stiču pravo da se takmiče na okružnom takmičenju i tako dalje, među okrug pa republički takmičenje. Jutros u 9 sati smo trebali da održimo takmičenje devojčica osnovnih škola, međutim kako se pojavila samo ekipa osnovne škole Stevan Jakovljević, automatski su oni stekli pravo da idu na okružno takmičenje jer se nijedna od ostalih ekipa nije pojavila. Toko je takmičenje srednjih škola, sve škole su tu i organizovali su takmičenje kao inače, znači sa sudijama, zapisničkim stolom i svim ostalim. Srednjoškolski centar ima tri košarkaške ekipe iz gimnazije, ekonomske i tehnološke škole. Pobednice će se plasirati na okružno takmičenje, a naredne subote će opštinsko takmičenje u košarci biti održano za muške ekipe osnovnih i srednjih škola.